kada se muslimani polakome za dunjalukom i kada zaborave na ahiretske ciljeve, tu je bitno, ahiretske ciljeve, kada sve podrede ahiretskom cilju, kada zaborave i na rasu, i na klasu, i na bogatstvo, i kada doista u svim ljudima, i u muslimanima, i u nemuslimanima vide Allahova stvorenja i prema svima podjednako postupaju, a time ostvaruju Allahov zakon, onda će uspjeti i na ovom i na budućem svijetu.